أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين دويس سفاكا زهوالا بريبادا وزيشنم Allahu subhanahu wa ta'ala, salavat, mir i selam na Allahog poslanika, Allahog miljenika Muhammeda, alaihi salatu wasalam, njegovu časnu porodicu, uzorite ashabe i sve ljude koji slijede put istinu sudnjega dana. Uvažena braću, poštovane sestre, evo nas u drugom času naše zimske škole Islama. Mi smo rekli na početku prvog časa da ćemo pokušati, ako Bog da, ići malo brže i da pokušamo u toku ove sedmice da završimo poglavlje koji smo odlučili, poglavlje etike iz vjerodostojne zbirke hadisa imama Buharije, kako bi, ako Bog da, sljedeće sedmice mogli da priđemo na predmet akide, a nakon toga, ako Bog da, da završimo i dolazi nam izvlačenje. Imamo jednu umru da izvučemo za one koji su prisustvovali, a imat ćemo, nadamo se, 5, 6 ili možda i više umri za one koji budu radili ispite. U svakom slučaju, zadnji hadis kojeg smo komentarisali jeste hadis gdje Allah poslanik alejhi salatu vesselam obećava da će uzvišeni Allah subhanahu wa taala oprostiti grijehe njegovom ummetu, sljedbenicima njegovog ummeta, onima koji grijehe ne šire, ne hvališu se. Pa su čak islamski učenjaci kazali da je velika razlika činiti grijeh tajno i javno. Možda će neko i kazati, pa dobro, što tolika razlika da čovjek radi grijehe i tajno i radi i drugi čovjek radi javno grijehe. Samo javno činjenje grijeha ohrabruje druge ljude na činjenje grijeha. Kada imamo određenu osobu koja u društvu radi grijehe, drugi ljudi ne znaju, jednostavno taj virus, te bolesti se ne širi u tom društvu. Pa je, znači, interesantno, pazite kako islam određene pojave želi da ih, znači, umrtvi. Svakako islam ne podržava tajno činjenje grijeha. Čovjek se treba za svaki grijeh koji počini pokajati. Ali je opet razlika javno činjenje grijeha. Znači, javno činiti grijeh druge ljude podstiči. Imate ljudi koji možda za određen grijeh ne bi nikada saznali. Garantujem da ima mnogo ljudi, da nema na svakom koraku naše Bosne i Hercegovine kladionica. Imate ljudi koji bi živio, rodio se i umro, nikad u životu nije vidio kladionici. Ali kada vidi na svakom koraku kladionicu i vidi njegove omladince, prijatelje, poznanike odoši, ode i on sa njima. Pa javno činjenje grijeha druge ljude podstiče na grijeh i drugim ljudima predstavlja taj grijeh. Pa islam strogo zabranjuje javno činjenje grijeha i javno hvalisanje sa svojim grijesima. Nakon toga, imam Buharija je spomenuo novo podpoglavlje, a to je poglavlje kibura i oholosti. Kaže se u hadisu vjerodostojnom da je Allah poslanik alejhi salatu vesselam kazao: hoćete li da vam kažem ko su stanovnici dženneta? Allah poslanik alejhi salatu vesselam pita sahabe: hoćete li da vam kažem ko su to ljudi, odnosno koja su to svojstva koja imaju ljudi koji će, ako Bog da, biti stanovnici dženneta, a koja su to svojstva koja imaju pri sebi ljudi koji će završiti u džehennemu? Zašto Boži poslanik to govori? Iz razloga da bi se čovjek preispitao. Pa kada Allahov poslanik govori da određena djela vode u džennet, zašto? Da bi mi se natjecali da činimo ta djela, da budemo od onih koji će to i zaslužiti. S druge strane, kada slušamo da je određeno djelo, ako se čini da je to vodi u džehennem, zašto? Da bi se mi sačuvali toga, da bi to izbjegavali, ako imamo pri sebi to svojstvo, da pokušamo maksimalno da ga izbacimo iz svog života. Pa kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam: svaki slabi, obespravljeni, koji kada se Allahom zakuni, on mu to ispuni. Svaki slabi, obespravljeni. Znači, stanovnici dženneta, ne mora znači da se to, kažu islamski učenjaci, da se ovdje misli većina stanovnika dženneta imaju pri sebi to svojstvo da su oni na dunjalku bili slabašni, da su bili obespravljeni. Ljudi iza kojih niko nije stajao, jednostavno bili su negdje na margini društva, slabi i obespravljeni. Zato je došlo u onom vjerodostojnom hadisu da Allahov poslanik alejhi salatu vesselam jedne prilike sjedio sa svojim ashabima, pa je pored njih naišao čovjek koji je bio onako pocijepan, neuredan, pa kaže Allahov poslanik: kakav je ovaj, kako ga vi smatrate? A oni su ga onako ocijenili po njegovoj vanštini.
Kažu Allahu poslaniće, sirotinja, djeda, ako negdje ode prositi ženu, neće je dobiti. Ako se bude za nekog zauzimo, neće mu to uslišati zauzimanje. Ako govori, nikoga ne sluša. Allahu poslanik pustio da ljudima dadne ders, da ljudima dadne lekciju. Nakon toga je naišao čovjek koji je izrazito lijepo izgledao, obučen, ugledan u njihovim očima. Kaže Allahu poslanik, a kakav je ovaj kod vas? Kaže Allahu poslaniće, bogat, ugledan. On ako bi otišao negdje prositi djevojku, isprosit će je. On kada govori, svi šute. On kada se zauzima, to će biti i ispunjeno. Kaže Allahu poslanik, alejhi salatu vesselam, onaj malo prije siromašni. Onaj siromašni bolji je od ovoga kada bi cijelu zemaljsku kuglu naredali ovakvih ljudi. Zato Ibn Tejmije rahmetullahi alejhi je zapazio izuzetno dobro zapažanje, pa kada je kazao, ne postoji na svijetu u jednoj vrsti da se dvije jedinke jedne vrste toliko razlikuju kao insani. Primjer radi, nemoguće je naći da jedan konj, primjer radi konj, vrijedi toliko kao što vrijedi cijela zemaljska kugla drugih konja. Nema tolike razlike. Ili to, ne, bilo koja vrsta druga, životinska, osim insan. Jedan insan može biti bolji od cijele planete drugih ljudi. Tako da, znači, ovdje Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kaže, hoćete vam kažem ko su stanovnici dženneta? Svaki slabi i obespravljeni koji, kada se Allahom zakune, on mu to ispuni. U većini slučajeva ti slabići, oni nemaju se kome požaliti. Pa je njihova konekcija i relacija sa uzvišenim Allahom subhanahu wa ta'ala do te mjeri da kaže, ako bi se zakleo nešto, ja rab, preklinjem te, zaklinjem te da se to desi, Allah Đelšanu će se odazvati njegovoj dovi. A kaže, hoćete li da vam kažem ko su stanovnici vatri? Svaki nadmeni i obraženi nasilnik. Znači, većina ljudi koji će ući u vatru imaju pri sebi ova svojstva da su to nadmeni, uobraženi nasilnici. Nadmeni i uobraženi. Pa insan vjernik treba, znači, da se čuva. Zato Imam Buharija, rahmetullahi alihi, ovaj hadis je citirao u ovom poglavlju da u islamu zabranjeno da se čovjek oholi. U osnovi kada bi ljudi, hajde da kažemo, htjeli da malo isključe određene stvari i da pogledaju na sebe i na svoje stanje, na svoje biće. Zašto se oholiti? Svi smo mi, bez obzira što možda je nekom je to teško čuti, ali svi smo mi jučer bili kaplica spermi. Kako insan koji je jučer bio kaplica spermi, prošao kroz polni organ svoga oca, kako ima hrabrosti da se on danas oholi? S druge strane, koliko smo svi potrebi naših gospodara. Pogledajte samo kada bi čovjek na zemlju kao planetu pogledao negdje iz svemira, negdje tamo iza sunca. Zemlja je jedna tačkica. Na toj tačkici maloj ima 6 ili 7 milijardi ljudi poput nas. Zašto se onda oholiti? Svako od nas u stomaku ima prljaštine i neđaseta. Svi ćemo mi umrijeti. Sve će nas pojesti crvi. I čemu onda oholost? Zato Islam i zabranjuje oholost. Inna akramakum indallahi atqakum. Doista su kod Allaha najbolji oni koji ga se najviše boji. Najveća referenca ljudi kod Allaha jeste iman, bogobojaznost, pare, ugled, ljepota, odjeća. Ne znači ništa ako nema imana. Ali ako ima iman, tek tada ugled i porijeklo i ljepota i odjeća, što bi rekli nurun ala nur, daju čovjeku dodatne vrijednosti. Pa čemu da se čovjek, znači zbog čega da se čovjek oholi na drugim ljudima? Pogledajte najveće nasilnike u historiji. Gdje su danas? Gdje je danas faraon? Nema ga. Gdje su drugi ljudi koji su ratovali, ubijali? Nema ih. Pa nema čovjek u osnovi razloga da se oholi. Kaže se u hadisu Enes ibn Malika radijallahu ta'ala u istom poglavlju, opisujući Allahu poslanika alejhi salatu vesselam, kaže Enes ibn Malika radijallahu ta'ala, hadis je ovdje malo po mom nekom skromnom mišljenju poprilično treba ga doraditi prijevod. U svakom slučaju, Enes radijallahu ta'ala govori kako je Allahu poslanik bio
ponizan, kako je bio jednostavan. Znale su, kaže, djevojčice u Medini, pa čak neki to prevode robinje, uzeti Božijeg poslanika za ruku i kažu, hajde sa nama, otiđi do tog i tog mjesta, imamo neku potrebu, ti nešto pokažemo. Allahu poslanik, prvo, on je kod Allaha najugledniji. Drugo, na dunjaluku, on je prijesednik države, on je otac, on je, znači, imam ljudima u džami, daje fetve i sve to. I obična djevojčica dođe, uzme Božijeg poslanika za ruku i vodi ga, i on ide tamo gdje ga ona vodi. Pogledajte kako Imam Buharija, rahmetullahi alejhi, citira ovaj hadis da nam pojasni, nakon što je pojasnio argument koji govori da je zabranjeno u islamu da se čovjek oholi, onda navodi nam primjer Božijeg poslanika alejhi salatu vesselam, kako je Allahov poslanik alejhi salatu bio skroman, jednostavan, kako je živio sa, hajde kažemo, općim masama, sa narodom, do te mjeri da mala djevojčica je mogla uzeti Božijeg poslanika za ruku i otići sa njim tamo gdje ona hoće, odnosno gdje ona ima neku svoju kao potrebu. Nakon toga dolazimo do onog poglavlja, o njemu smo malo i govorili, rekli smo poglavlje izbjegavanja. Imamo ovdje da vidimo nekoliko argumenata, ali nema potrebe, inšallah, da se oko njih zadržajemo. Prvi argument je da je Imam Buharija spomenuo riječ Božijeg poslanika, čovjeku nije dozvoljeno izbjegavati svoga brata više od tri noći. Nakon toga spomenuo je jedan događaj sa Ibnu Zubeirom i Aishom radijallahu ta'ala. Kompletna priča se svodi da je Aisha radijallahu ta'ala, kada je čula da je Ibnu Zubeir kazao da će on poduzeti određene mjere zato što ona udjeljuje poklone, ona se na njega naljutila, pa dugo vremena je bila ljuta na njega, bojkotovala ga je, pa je Ibnu Zubeir posredstvom drugih ljudi ušao kod nje, pa su oni počeli citirati Aisha radijallahu ta'ala hadise u kojima stoji da je Allahov poslanik zabranio bojkot insana muslimana. Svu je priču Imam Buharija citirao zbog toga samo što oni, kada su ušli kod Aisha, citirali su joj hadise u kojima stoji, oni kažu, Aisha, zar se ne sjeća da je poslanik alejhi salatu vesselam rekao da je zabranjeno bojkotovati brata muslimana više od tri dana i tri noći. Pa znači, vraćamo se onome u prvom našem predavanju smo govorili, za one koji možda nisu bili tu, da u osnovi Allahov poslanik alejhi salatu vesselam zabranio je da čovjek izbjegava i bojkotuje brata muslimana više od tri dana i tri noći. Islam je to dozvolio u granici tri dana i tri noći zato što jednostavno insan po svojoj prirodi slabašan, ima jednostavno svoje neke prohtjeve, može se desiti između insana i drugog čovjeka neki problem, neka nesuglasica, pa mu je Islam dozvolio tri dana da se on malo ohladi od svega toga. Nakon tri dana i tri noći već ono što bude bojkota je zabranjeno. Pa je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam vjerodostojno hadisu kazao, sretnu se jedan i drugi, pa okreni glavu jedan, okreni drugi, bolji je onaj koji prvi nazove selam. Bolji je onaj koji nazove selam, i to nas postiče u islamu na međusobno izmirivanje muslimana, da je bolji u islamu onaj koji prvi nazove selam. Iako se kod nas to uvijek tumači kao što je on meni nazvao prvi selam, zato što je on kriv, zato što sam ja u pravu i tako dalje, čovjek vjernik se ne treba tome osvrtati, treba da želi time Allahu subhanahu wa ta'ala lice i zadovoljstvo. A mi smo rekli da je Allahov poslanik rekao, ko se radi Allaha spusti i ponizi, njega će uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala uzvisiti i uzdignuti. Rekli smo da islamski učenjaci tumači ovaj bojkot na način, ako se to radi zbog dunjalučke koriste, ako je u pitanju neka islamska šerijetska korist koja ima cilj da se insan popravi, tada bojkot može trajati više od tri dana, shodno onom događaju da Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, on i svi stanovnici Medine su bojkotovali Kabr ibn Malika i još dvojicu ljudi koji nisu bili u bitci na Tebuku. Nakon toga Imam Buharija je tako to jednostavno tim redoslijedom, nakon što je citirao hadise u kojima stoji da je to zabranjeno, nakon toga poglavlje bab ma yajuzu min al-hijrani limen asa, kako i koliko je dozvoljeno izbjegavati onoga koji je neposlušan, pa je spomenuo događaj sa Ka'b ibn Malikom radijallahu ta'ala anhu. Znači, mi smo tu pokušali sve rezimirati kako ne bi svako poglavlje ponaosob obrađivali, pa je znači zabranjeno islamu da čovjek bojkotuje brata muslimana zbog neke dunjalučke svađi više od tri dana. Tri dana je dovoljno da se čovjek ohladi, nakon toga treba da se izmire i da jedan drugom selam nazovu, i minimalno u islamu što treba da bude kontakt među muslimana jeste taj nazivanje selama. Dok ako smo rekli smo da ako se radi o nekoj koristi koja
bojkot koji ima korist da čovjeka odgoji, znači od strane nekoga koji je autoritet, onda to može potrajati i duži. Nakon toga Imam Buhari, rahmetullahi alihi, počinje sa jednim kao novim, jednostavno, jer ovo je cijelo poglavlje etike. Pa Imam Buharija u toj etici navodi razno razne hadise kako i na koji način čovjek treba da se obhodi i ponaša prema ljudima koji ga okružuju. Pa kaže Imam Buharija, bab zijara tu, ez zijara u omen zara kaumen fe ta'ime indahum, poglavlje posjećivanja, međusobnom posjećivanju muslimana i s druge strane da čovjek ako je nekoga i posjetio, da može u islamu je to, hajde da kažemo, dozvoljeno da kod njih i jede i objeduje. Pa je u islamu, znači, prvenstveno pohvalno da čovjek obilazi svoje prijatelje, svoje poznanike. Imamo argumente koji nije Imam Buharija citirao, u kojima je jasno spomenuto da posebna nagrada očekuje one ljude koji se budu međusobno posjećivali radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Došlo je, znači, u nekim rivajetima volmu te zaurine fije, da, znači, posebna nagrada očekuje ljude koji se budu međusobno posjećivali radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Znači, imamo poznato na hadis kada je čovjek krenuo da posjeti svoga brata muslimana u jednom selu, pa mu uzviše Allah poslao meleka u ljudskom obliku, pa mu je kazao gdje ideš, rekao je idem da posjetim tog i tog brata u tom i tom selu. Pa mu je kazao, jel imaš neku potrebu? Ili ne, kaže, nemam nikakvu potrebu, idem samo da ga posjetim radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Mi je to brat po islamu, pa kaže, Allah te je zavolio kao što ti voliš tog insana. Znači, velika je nagrada obećana onima koji budu se međusobno voljeli i međusobno posjećivali. Ovdje Imam Buharija citira nam dva hadisa koji ukazuju na to poglavlje, iako, znači, dosta puta Imam Buharija, zato što se dobro ograničio da citira samo vjerodostojne hadise u ovoj svojoj zbirci, znači nekada citira hadis koji ukazuje na nešto indirektno, a u osnovi u islamu postoje mnogi drugi hadisi koji direktno ukazuju na to pitanje, ali jednostavno ti hadisi nisu ispunili uvjete imama Buharije, pa Imam Buharija citira neki hadis koji indirektno ukazuje na to poglavlje, ali to poglavlje u islamu toliko poznato i potvrđeno je drugim vjerodostojnim hadisima. Pa ovdje, znači, imamo poglavlje da međusobno se ljudi zijarete i posjećuju, što je u islamu itekako pohvalno i lijepo, a isto tako dodatak da prilikom posjeti je dozvoljeno da čovjek kod ljudi koji je posjeti i jede. Pa ovdje je Imam Buharija samo citirao onaj poznati događaj kada je Selman radijallahu ta'ala anhu posjetio Ebu Derda. Imamo poznati događaj koji je zabilježen da je Selman radijallahu ta'ala anhu posjetio Ebu Derda, Allahu poslanik alejhi salatu vesselam je posjetio, pobratimio prilikom dolaska, znači, muhađira i insarija, pobratio je između Selmana i Ebu Derda. Pa je Selman radijallahu ta'ala anhu jedne prilike posjetio Ebu Derda, pa prvo što je došao je i vidio je, zatekao je da Ebu Derda nije kući. Ebu Derda nije kući. Pa je vidio da je njegova žena jednostavno ne vodi do sebe i do svoga izgleda, njena odjeća je sva, hajde da kažemo, pohabana i tako dalje. Pa kada je upitao šta je razlog tome, kaže, tvoj brat Ebu Derda, on jednostavno nema nikakve potrebe za dunjalukom. Pa kada je došao Ebu Derda, rekao je supruzi da iznese Selmanu hranu, kaže, ja ne mogu jesti, ja postim. Pa je Selman radijallahu ta'ala odbio da jede i kaže, dok i ti ne jedeš sa mnom. Pa je Imam Buharija zbog toga i citirao ovu predaju u kojoj stoji da je Ebu Derda, znači, iznio hranu Selman radijallahu ta'ala, iako je on to odbio, jednostavno želeći da ga malo ukori, da u svemu treba imati mjere. Pa, znači, poznat je taj hadis da je Ebu Derda nakon toga su legli da spavaju, pa je Ebu Derda krenuo da ustane klanjati noćni namaz, za Selmanu rekao lezi, pa je opet htio da ustane, pa mu je rekao lezi, pa treći put, znači, kad je nastupila zadnja trećina noći, rekao je, hajde sada da ustanemo, zajedno ćemo klanjati. I onda mu je Selman radijallahu ta'ala rekao stvar koja je postala jedno veliko pravilo koje je Allahu poslanik poslije odobrio, pa mu je rekao i tvoja supruga ima kod tebe pravo, i tvoje oči imaju kod tebe pravo, i tvoje tijelo ima kod tebe pravo. وَاَعْتُوا كُلَّ ذِي حَقٍ حَقَّهُ, dajte svima onima koji kod vas uživaju neka prava, dajte im njihova prava. Ok, ti hoćeš da klanjaš noćni namaz, ali tvoje tijelo ima pravo da se odmori, tvoje oči imaju pravo da se naspavaju, tvoja supruga ima pravo kod tebe da budeš sa svojom suprugom, da se sa njom družiš i tako dalje. Pa je, znači, islam vjera koja jednostavno reguliše čovjekove odnose na dunjaluku.
ne da bude nešto na uštrb nečega drugog. Čovjek cijeli dan posti, cijelu noć klanja, a dobro, gdje je pravo supruge, gdje je pravo majki, gdje je pravo djeteta, gdje je pravo tijelo? Pa znači, islam ne želi čovjeka da sam ode u jednu krajnost. U svakom slučaju, ovo je jedan veliki, veliki hadis koji podučava vjernike da treba da budu uravnoteženi u svome životu. Pa znači, čovjek uravnoteženo i umjereno i badeti, i posti, i klanja noći, i namaz, i da ima vremena za suprugu, i za svoga brata muslimana, i za posjetu, i za roditelje, i tako dalje. U drugom hadisu stoji u Denesa radijallahu ta'ala anhu, da je Allah poslanik alejhi salatu vesselam posjetio jednu kuću ensarija i kod njih je jeo. Pa kada je htio izaći, Allah poslanik alejhi salatu vesselam tražio je da mu se na jednom mjestu u toj kući postavi hasura na koju će klanjati Allah poslanik alejhi salatu vesselam. Allah poslanik ima običaj kada bi došao kod određene porodice, jer u to vrijeme tu je čak jedan sunnet koji je poprilično zapostavljen, da u kući vjernika treba da bude jedno mjesto, znači čošak ili neko mjesto, kao jednostavno ta musalla ili mali mešćid gdje ljudi klanjaju u toj kući. Pa su znali ashabi Božijeg poslanika nekada zovnuti i kažu: Allahu poslaniče, dođi da nam ti klanjaš na određenom mjestu u kući i tu ćemo i mi nakon toga klanjati poslije tebe. Pa je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam u ovoj prilici posjetio tu porodicu, kod njih je objedovao, nakon toga je zatražio mjesto u kući gdje je slobodno da tu klanja, a oni su klanjali zbog blagoslova i bereketa za Allahovim poslanikom alejhi salatu vesselam. Imam Buharija citira ovdje ovaj hadis samo zbog riječi da je Allahu poslanik posjetio i kod njih je objedovao, što znači nema nikakve sramote ni smetnje da čovjek posjeti svoje prijatelje i u prilikom te posjeti da ga oni ugoste, da mu iznesu hranu i da on uzme tu hranu. To neće, hajde kažemo, umanjiti od njegove vrijednosti. Tako danas, znači, neki uglednik ili čak vjerski prijedvodni poglavar može da posjeti nekog, znači, običnog insana i da kod njega nešto pojedi. Nakon toga poglavlje novo, odnosno pod poglavlje bab, men te džemmele lil ufudi, onome koji se dotjeruje za doček delegacija. Imam Buharija je ovdje citirao onaj poznati hadis od Omera radijallahu ta'alanhu, da je Omer radijallahu ta'alanhu vidio jedan ogrtač kako se prodaje pred džamijom, pa je došao poslaniku alejhi salatu vesselam i kazao: o Allahu poslaniče, kada bi kupio taj ogrtač da se možeš dotjerivati kada ti dolazi delegacije. Pa Allahu poslanik alejhi salatu vesselam nije mu negirao te njegove riječi, već Omer mu je predlagao da kupi ogrtač koji je bio od svili. Pa mu je Božji poslanik negirao da nosi taj ogrtač jer je to zabranjena vrsta ogrtača, ali mu nije negirao riječi gdje mu je Omer radijallahu ta'ala anhu kazao: Allahu poslaniče, kupi ovaj ogrtač pa ga oblači kada ti budu dolazile delegacije. Pa je znači propisano i lijepo je u islamu da čovjek jednostavno, kao što kažu Arapi, enziru nase menazilehum, dajte ljudima njihova prava koja uživaju. Pa čovjek treba da uvažava ako dolazi kod njega neka delegacija, dolazi neki ugledni ljudi, da jednostavno nema u tome ništa sporno da čovjek određenim ljudima zbog njihove zasluge, zbog njihovog mjesta u društvu, da ih posebno dočeka. Tako je Božji poslanik, znači, kada bi dolazile delegacije, imao bi posebnu odjeću u kojoj će se obući kako bi njima iskazao respekt. Pa znači, nema ništa sporno u tome, ne daj Bože, može to neko smatrati kao neki vid, bojim se reći veliku riječ, ali jednostavno nema ništa sporno u tome da čovjek, jednostavno možda ako dolazi kod njega siromah, njega će dočekati onako kako doliči da dočeka siromaha. Ali isto tako ako kod njega dolazi neki veliki uglednik, čovjek koji uradio mnogo za islam, veliki učenjak ili veliki neki politički predstavnik, da njega dočeka na nivo i način onako kako to njemu doliči. Pa vidimo da je Allah poslanik alejhi salatu vesselam, znači, posebno se oblačio i dočekivao delegacije koje su dolazile Božjem poslaniku da bi primile islam. Nakon toga jedno poglavlje koje je onako u jednu ruku interesantno, koje je potrebno čovjeku u svakodnevnom životu, a to je, kaže, poglavlje babu el iha'i wal hilfi, bratimljenje i savezništvo. Bratimljenje i savezništvo. Mi znamo svi da Allah poslanik alejhi salatu vesselam, kada je došao iz Mekke u Medinu, napravio je dva velika koraka
koji su učvrstili društvo u tom periodu, odnosno to su bili stubovi državi Allahovog poslanika, to je izgradio i džamiju, izgradio i mesdžid gdje će se ljudi okupljati, konsultovati, učiti, klanjati, robovati Allahu. Znači džamija za vrijeme Božijeg poslanika imala je razno razne funkcije, mnogo šire funkcije nego što to danas džamija ima. Danas je u džamiji skoro pa i nekulturno da neko legne, da se malo nagne. Dok za vrijeme Božijeg poslanika džamija je služila za mnoge stvari, pa su neki znali i jesti u džamiji i ležati u džamiji, pa su znale se odrađavati određene igre u džamiji. Znači dolaze su ljudi iz Abesinije pa bi se svojim kopljadima ili mačevima izvodili igre i neke, nećemo reći vjerske, ali znači vježbe, rituale i tako dalje. Mnogo, mnogo toga se dešavalo u džamiji. Pa je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam izgradio svoju medinsku državu na dva velika temelja. Pobratio je između muhađira i ensarija, da jednostavno nestanu te neke, nazovimo ih, društvene razlike. Ovo su muhađiri koji su došli iz Mekke, ovo su ensarije, starosjedioci u Medini, pa je Allah poslanik alejhi salatu vesselam znači pobratio, a s druge strane imamo, kaže, poglavlje savezništva. Od Ebu Džuhajfe kaže, vjerovjesnik sallallahu alejhi vesselam pobratio je Selmana i Ebu Derda. To je znači jedna konstatacija. Znači mnogo, mnogo je ashaba Allah poslanik alejhi salatu vesselam pobratio između nekog od muhađira i nekog od ensarija. Isto tako Abdurrahman ibn Auf kaže, kada smo došli u Medinu, vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem povratio je mene i Sa'd ibn Rabi'u. Sa'd ibn Rabi'a, znači Abdurrahman ibn Auf je bio iz Mekke, a Sa'd ibn Rabi'a je bio iz Medine. I poznata je onaj događaj, vjerodostojan događaj, da je Sa'd ibn Rabi'a shvatio to pobratimljenje toliko ozbiljno da je kazao Abdurrahman ibn Aufu, ja sam jedan od najbogatijih ljudi u Medini, pa spreman sam ti dadnim pola svog imetka. Abdurrahman ibn Auf je bio čovjek i bogobojazan, a bio je iskron, pa je kazao, Allah te nagradio na tvojoj, ajde da kažemo, želji i htjenju da me pomogneš, ali kaže, devi meni kažete gdje je pijaca, ja želim da radim, želim da trgujem, želim da investiram, pa je uskoro zaradio određeni metak, pa nakon toga je i oženio se, pa je se Allahov poslanik i začudio, oženio je jednu ensarijku, kaže, šta si joj dao kao vjenčani dar, kao dao sam joj za vjenčani dar toliko zlata koliko je teška košpica od datuli. Ali znači, alhamdulillah, nije želio da prihvati nešto što mu je poklonio njegov brat po vjeri, već je želio da radi, pa je radio, zaradio. Abdurrahman ibn Auf je inače bio poznat po dosta imetka i bio je čovjek koji je mnogo radio. Nakon toga imamo hadis, 6083. hadis od Enes ibn Malika, se prenosi da su ga pitali, jesi li čuo da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao, nema savezništva u islamu? Pa je Enes odgovorio, vjerovjesnik sallallahu alejhi salam u mojoj je kući zaključio savez između pripadnika Kurejšija i Ensarija. Znači ovdje imamo vjerodostojan hadis da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao, nema savezništva u islamu. A nakon toga, kada su Enesa radijallahu ta'ala pitali, Enes im je radijallahu ta'ala odgovorio indirektnim odgovorom, kaže, a ja sam bio prisutan tu, u mojoj kući je napravljeno savezništvo između Kurejšija i Ensarija, između, znači, muhađira i Ensarija. Pa kažu islamski učenjaci da riječi Allahov poslanika alejhi salatu vesselam, imamo, znači, hadis u kojem se kaže nema savezništva u islamu, a imamo s druge strane argumente koji potvrđuju da u islamu imaju savezništva gdje ljudi se udružuju međusobno u datom momentu. Pa su kazali islamski učenjaci da hadisi u kojima Allahov poslanik zabranjuje savezništvo jeste ono savezništvo koje je bilo prije islama. U islamu, prije islama je bilo savezništvo da neka plemena uđu u savezništvo i onda jedni su saveznici drugima na neistini. Pa primjer radi, bili su spremni da izvrše, znači, napad na neko pleme samo zato što je neki čovjek iz tog plemena nešto uradio i da zbog jednog čovjeka ubiju desetine ljudi. Pa znači, kada vidimo hadise u kojima Allahov poslanik zabranjuje savezništvo, misli se savezništvo koje nije zasnovano na islamskim principima. Savezništvo gdje se brani ljudi koji su napravili zlo i nepravdu.
znači prije islama Arapi su znali napraviti savezništvo, jedni potpomažu drugi, pa makar ovi drugi bili krivi i makar znači napravili bi nekom je nepravdu, oni će biti sa njima zato što su oni jedni drugima saveznici. Pa je Allahov poslanik to negirao. U islamu nema tog džahilijetskog savezništva. U islamu ima savezništvo da se određeni narodi, određena plemena, određeni ljudi da se ujedine, se udruži, ali kako? Da bi se potpomagali na putu istine, da bi se zajedno borili protiv neprijatelja, da bi zajedno se potpomagali i da bi zajedno robovali uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Tako da je to ispravno razumijevanje hadisa u kojima Allah poslanik alejselatu vesselam znači zabranjuje savezništvo i hadisa u kojima Allah poslanik alejselatu vesselam to dozvoljava. I ovo nas opet vodi u jednom pravcu koliko je bitno da čovjek kada čita određene hadise može da se vrati na komentar hadisa. Nekada ćemo vidjeti hadis koji u osnovi možda njegova vanjština nam je nejasna. Sada da vidimo hadis nema savezništva u islamu, nakon toga Allah poslanik je napravio savezništvo između muhađira i ensarija. Kako sada neko ko bi možda to čitao, ne zna komentar svega toga, reče pa u ovoj vjeri u islamu ima kontradiktornih hadisa. U jednom hadisu se kaže nema savezništva, u drugom se kaže ima savezništva. Tako da ispravno razumijevanje da hadisi kojima je Allah poslanik zabranio savezništvo, misli se na savezništvo predislamsko gdje su ljudi pomagali jedni drugima na neistini. Potpomagali su se na neistini. Potpomagali su se da bi branili onoga koji čini nepravdu. Dok u islamu postoji savezništvo da se ljudi ujedine, da naprave savez, da bi branili istinu, da bi branili onoga kom je učinjena nepravda, a ne onoga koji čini nepravdu. Nakon toga, Imam Buharija je doista citirao nekoliko podužih hadisa. Ja ću i pokušati neke od njih samo rezimirati, jer rekli smo Imam Buharija je izuzetno pronicljiv. Nekada citira jedan dugi hadis u jednom poglavlju i taj hadis ima možda desetine i stotine koristi, ali ga Imam Buharija citira samo zbog jedne riječi, kao što je slučaj u ovom poglavlju. Pa kaže se poglavlje babu tebesumi vaddahik, poglavlje osmijeha i smijanja. Hoće da Imam Buharija nam citira nekoliko argumenata i hadisa da je Allah poslanik alejhi salatu vesselam bila je normalna stvar u njegovom životu da bi se nasmijao kada vidi nešto što je lijepo, smiješno. S druge strane, ni u čemu nije dobro pretjerivati. Pa znači da se čovjek osmijehne kada nešto vidi, to je umjerenost. Da se čovjek grohotom smije, to je već malo pretjerivanje. A isto tako da čovjek bude namrgođen i da se nikad ne nasmije, i to je pretjerivanje ulijevo. Pa imamo znači kako nas islam, pogledajte kako nas islam odgaja, čak i u našem ponašanju i kada se radujemo i veselimo, imamo granice. Da se čovjek nasmije, da bude ozarenog lica, da kada ljudi nešto se desi i kod njih nešto veselo, da se i on nasmije. Ali ne, zaista nekada čovjek bude u autobusu ili na pijaci ili pa čuje nekoga tamo sa 30 metara kako se smije, pa svi bunje u njega ono halo, pa zar ne razumiješ da to ne doliči, da se čovjek toliko grohotom smije. Pa je Allah poslanik alejhi salatu vesselam znači bio umjeren u svemu. Većina hadisa koji govori o poslaniku govori da je Allah poslanik, njegovo smijanje je bilo osmijeh na njegovim usnama i ustima, ali nije se grohotom smio. A isto tako vidjet ćemo da je bilo ashaba koji kažu Allahu poslanik, od kako sam primio islam, nikada me nije sreo, a da me nije sreo veselog i ozarenog, nasmijanog lica. Pa znači imamo krajnost, imamo ljudi koji su namrgođeni, kada te sretnu, znači spojenih obrva, ne daj Bože da se on nasmije, jer on kao nešto bojkotuje, on nešto kao ljut, on nešto kao srdit, on nešto nezadovoljan i tako dalje. Pa to nije praksa poslanika, a iz druge strane nije praksa poslanika otići u drugu krajnost, pa šta god neko kaže da se čovjek grohotom smije. U 6084. hadisu imamo jedan interesantan hadis. A mi ćemo ga inšala prepričati, a vidjet ćemo zašto ga imam Buharija citirao. Znači, supruga od jednog ashaba bila je sa njim u braku i nakon toga taj ashab je razveo tu ženu.
Nakon toga ona se udala za jednog drugog ashaba i došla je Božijem poslaniku alejhi salatu vesselam, jer u islamu, ajde prije pojasnimo propis. U islamu imamo opozivi i neopozivi razvod. U islamu imamo dvije vrste razvoda, braka, imamo opozivi i neopozivi. Opozivi su prva dva razvoda u braku. Znači čovjek kada prvi put razvede ženu, može je u toku ideta vratiti bez ikakve nove procedure. Drugi put kada je razvede, isto tako može je ponovo oženiti bez ikakve nove procedure sve dok je ona u pričeku idetu. Treći put kada je razvede, gotovo. Više znači ne može da je vrati sve dok ona se ne uda istinskim pravim brakom za nekog drugog, sa njim živi, sa njim ima intimni kontakt, ovo mora biti intimni kontakt. Nakon toga, ako se nekad u životu desi da taj drugi muž nju razvede, ona se ponovo može udati za prvog čovjeka. Pa je ova ashabika bila udata za jednim čovjekom i on ju je razveo trećim razvodom. Znači, ne može mu se više vratiti. Pa je se udala za jednog drugog ashaba i živjela je jedno vrijeme sa njim i došla je da se žali Božijem poslaniku, alejhi salatu vesselam, na njega. Pa je ona bila malo, ajde da kažemo, slobodna, pa je uzela jedan komad kao krpi, aludirajući kazala Allahu poslaniće, aludirajući na njega i njegovo intimni odnos prema njoj, kao ne može on sa njom da ima intimni kontakt, pokazala je Božijem poslaniku dio krpe i kazala Allahu poslaniće, kao njegov intimni spolni organ je ovakav kao ova krpa, jednostavno on ne može da ima sa mnom intimni kontakt. Pa je znači Hald ibn Velid kada je čuo šta ona govori Božijem poslaniku, ali se letu se nam kazao je, Ebu Bekre, zar nećeš ovu prekinuti da naglas tako govori pred Božijim poslanikom, ali se letu se nam, na to je se Allah poslanik samo usmijehnuo, zatim ju je kazao, možda bih htjela da se vratiš Rifa'i, ne, dok ti ne okusiš njegovo, a on tvoje sjeme. Allah poslanik, ali se letu se nam, Hald ibn Velid kada je čuo tu ženu da tako, hajde da kažemo, govori pred Božijim poslanikom, uzela je znači krpu i njom je mahala i kazala je, njegov spolni organ je kao ova krpa, ne može imati nikakav intimni odnos, ja želim da se od njega razvedem. Pa Božji poslanik je shvatio šta ona hoće. Hoće da se razvede da bi imala mogućnost da se vrati onom prvom mužu. Kaže Božji poslanik, ne možeš se vratiti dok ne okusiš sa njim, sa tim drugim mužem, intimni kontakt, znači dok ne imate intimni odnos, nakon toga ako te razvede, ako ne razvede, živjet ćete tako. Ali je pojenta, pogledajte, Imam Buhari nam je citirao jedan hadis koji sav govori o propisima talaka. I ovo je jedan od temeljnih hadisa koji govori o talaku i razvodu braka u islamu, o pozivom, neopozivom. Ali je samo ga Imam Buharija citirao zbog onog momenta kada je Hald ibn Velid rekao Ebu Bekru, Ebu Bekre, pa zar nećete tu ženu zaustaviti da tako prosto priča pred poslanikom, ali i selam, Allahov poslanik je se samo osmijehnuo i dao je toj ženi odgovor. Pa Imam Buharija citira ovaj cijeli hadis samo zbog ove riječi, pa je se Allahov poslanik osmijehnuo na ono što se dešavalo pred njim od tih svih događaja. Nakon toga isto tako Imam Buharija je citirao jedan duži događaj kada je Omer radijallahu ta'ala anhu tražio da uđe kod Božijeg poslanika, a kod njega su bile već neke žene koje su malo i galamile na Božijeg poslanika. Ali se letu selam, Allahu poslanik je bio blag, bio je milostiv, pa kada su žene čule da ide Omer, one su pobjegle i za zastora se sakrile. Pa Allahu poslanik kada je to vidio, nasmijao je se znači tom događaju, iako je znači događaj dug, o Omeru govori kako je znači došao kod Božijeg poslanika, ali generalno znači pojenta je da se Allahu poslanik alejhi salatu vesselam osmijehnuo na ono što se desilo pred njim u pogledu ove situacije. Isto tako drugi hadis, iako ćemo evo hajde kažemo citirati samo nekoliko hadisa da ne bi odužili, kada je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam bio u pohodu na Taif, pa je kazao sutra ako Bog da se vraćamo. Tada neki od njegovih drugova Allahov poslanika rekoši nećemo odustati dok ga ne osvojimo. Ustante onda i borite se, reče Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, pa su krenuli žestoko se boriti protiv nevjernika, pa su zadobili mnoge rane. Tada Allahov poslanik alejhi salatu vesselam reče, sutra se ako Bog da vraćamo, on prenosioc kaže, prešutjeli su, pa se Allahov poslanik alejhi salatu vesselam nasmijao.
Znači, pojenta je da je Allahov poslanik, muslimani su opsjedali Taif. Pa je kazao ashabima, dugo smo ga opsjedali, ne možemo ga osvojiti, sutra krećemo nazad. Pa su neki ljudi željni još borbe, kažu Allahov poslanik, mi ne bi da se vraćamo dok ga ne osvojimo. Pa Allahov poslanik kaže, dobro, hoćete da se borite, nije vam žalo da krvarite, hajde, kaže, bujrum. Pa su, kaže, krenuli u borbu, pa su zadobili žestoke rane, imali su dosta povrijeđeni, kaže, opet sutra Allahov poslanik, hoćemo se vratiti nazad. Sada, kada su vidjeli koliko ima novi ranjeni, kako je to teško, sad su jedva dočekali da poslanik rekne, hajmo mi, nećemo više osvajati Taif, pa se onda Božji poslanik osmijehnuo tome. Znači, zašto to niste prihvatili jučer kada sam rekao, ne bi ovi novi ranjeni bili ranjeni, pa je se Allah poslanik, alejhi salatu wasalam, nasmijao tome. Isto, Allah poslanik, odnosno Imam Buharija nam je citirao hadis 6087, opet hadis koji je kompletan, vezan za poglavlje posta. I mi smo ga citirali u poglavlju posta kada smo govorili onaj čovjek kada je došao Božijem poslaniku alejhi salatu vesselam i kazao Allahu poslaniče, uništen sam, jednostavno uradio sam veliko djelo koje me uništava. Pa je rekao Allahu poslanik, šta je problem? Pa je rekao da je imao intimni kontakt sa svojom suprugom u danu kada je postio. Pa je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam pitao ga, može li osloboditi roba? Pa je rekao da ne može. Pa ga je pitao može li postiti 60 dana, pa je rekao da ne može. Pa je rekao da nahrani 60 siromaha, pa je rekao da ne može. Znači redoslijed je prvo rob, nakon toga 60 dana postiti, nakon toga nahraniti 60 siromaha. Pa je rekao da ne može, nema šta. Pogledajte, na početku hadisa dolazi i kaže Allahu poslanik, uništen sam, zabrinut, prepadnut. Pa je sjeo taj čovjek od Božijeg poslanika, pa je donešena jedna korpa Božijem poslaniku, ali se letu se nam datula, pa je Božji poslanik rekao, uzmi tu korpu, pošto ne možeš roba osloboditi, ne možeš postiti, nemaš hrane za 60 siromaha, evo ti korpa datula, idi podijeli to ljudima kao iskup. Pa je ovaj čovjek rekao, Allahu poslaniče, a da li da ja to dijelim nekome koji je siromašniji od mene? Kaže, tako mi Allaha u Medini, znači između dva brda Medina gdje pada, kaže, nema siromašnije kući od moje kući. Pa se Allahov poslanik nasmio i kazao, idi i te datule koji si trebao siromasima podijeli svojoj poroci da to bude iskup. Ali je poenta, pazite da Imam Buharija ovaj kompletan hadis, znači koji govori o postu i o propisima posta i kakav je iskup za onoga koji prekrši post tako što je spavao, intimni kontakt imao sa suprugom u danu Ramazana, sve je citirao samo na kraju kada je ovaj čovjek znači rekao Allahu poslaniče, a da li da ja to podijelim nekom koji je siromašniji od mene? Ja sam najsiromašniji. Pa je se Allahu poslanik nasmio i rekao, idi i podijeli to svojoj, idi to podijeli svojoj poroci. Isto tako 6088. hadis, onaj hadis kojeg mi dosta puta citiramo kada govorimo kako je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam bio blag, kaže Enes ibn Malik radijallahu ta'ala, išao sam sa Allahovim poslanikom alejhi salatu vesselam, a na njemu je bio neđiranski ogrtac sa debelim porubom. Enes priča, išao sam ja sa Allahovim poslanikom alejhi salatu vesselam, na njemu je bio neđiranski ogrtač. Neđran, to je jedno mjesto, jedan predio u Saudijskoj Arabiji i kaže, oni su imali poznata i svoj ogrtač koji je imao jaku i grubu kragnu. Kaže, sa debelim porubom. Tada ga je sustigao jedan beduin, uhvatio ga za ogrtač i snažno potegao. Pogledao sam, kaže Enes, i vidio da je, koliko ga je bio snažno potegao, vjerovjesnik sallallahu alejhi ve selleme, rame nažuljao porub ogrtača. Znači, toliko je došao čovjek Božijem poslaniku i potegnuo ga s leđa, znači za njegov ogrtač toliko da kaže Enes, ja sam vidio kako je to povlačenje ostavilo traga na vratu Božijeg poslanika. Zamislite danas koliko nekoga treba jako potegnuti da jaka, znači njegove košulje ili jakni, ostavi crven trag na njegovom vratu. Nešto veoma jako, nešto grubo, kaže Enes radijallahu ta'ala, kaže, ovaj čovjek je rekao Allahom poslaniku, Muhammede, reci da mi daju nešto od tvoga imetka. Pazite, ne zdodiriva ga ni sa Božji poslaniče. Znači, prvo što je nekulturno, što ga je potegnuo jako. Drugo, njegov odnos prema poslaniku je bio, znači, ni da kaže molim te, ni lijepo. Muhammede, naredi da mi dadnu nešto od imetka, kaže Enes, vjerovjesnik, sallallahu alejhi ve sellem, okrenuo se prema njemu, nasmijao se i naredio da mu dadnu. Pogledajte koliko čovjek pravi prijestupa prema Božijem poslaniku,
Allahu poslanik alejhi salatu vesselam blago okrenuo se, osmijehnuo se. Da je se samo Božji poslanik okrenuo i rekao dadnite mu, to je vrhunac sabura. Takvo postupanje prema poslaniku, ne samo to. Božji poslanik se osmijehnuo i naredio da mu daju ono što je tražio. Nakon toga, kaže Džerir radijallahu ta'ala, otkako sam primio islam, vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem nikada me nije spriječio da ulazim kod njega i nikada me nije ugledao, a da mi se nije u lice osmijehnuo. Džerir radijallahu ta'ala kaže, nikada nisam sreo Božijeg poslanika, ali se letu selam, a da se Božji poslanik nije osmijehnuo meni u lice. Generalno, gledajući u islamu, znači taj osmijeh prilikom susreta sa ljudima je nešto posebno, zato su obećane posebne nagrade, kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, nemojte podcjenjivati dobro djelo, pa makar da sretnete brata muslimana, čovjeka na ulici, osmijehnutog i ozarenog lica. Pa je u islamu sresti nekoga na ulici, ozarenog lica i veselog lica, to je također sadaka. Isto tako, inšala i time ćemo, evo ako Bog da, i završiti ovo večerašnje i predavanje, iako ja sam mislio da ćemo ići mnogo brži, ali u svakom slučaju, inšala, bitno nam je da smo se vratili u ovaj naš serijal i u naše komentarisanje ovih hadisa. Prenos Imam Buharija bilježi hadis od Enesa radijallahu ta'alanhu, da je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam jedne prilike držao hudbu, pa je došao čovjek i kaže Allahu poslaniče, suša je, nema kiši, pa zamoli gospodara svoga da nam podari kišu. Tada je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam pogledao prema nebu na kojem nismo vidjeli ni jednog malog oblačka i zamolio Allaha za kišu, pa su se oblaci počeli okupljati. Potom je udarila kiša da su Medinom tekli potoci i neprestano lila sve do sljedećeg petka. Znači Enes prenosi događaj da je Allahu poslanik jedne prilike držao hudbu, pa je došao čovjek na vrata mesdžida i o tome je znači zabilježeno mnogo hadisa, kazao Allahu poslaniče, velika je suša, čak je spomenuo da izumiru životinje zbog toga, usjevi su znači se posušili, moli Allaha da nam podari kišu. Kaže, ashabi su gledali iznad Medine, nije bilo ni jednog oblačka, pa je Allahu poslanik podigao ruke još dok je bio na minberi direktno, zamolio Allah za kišu, pa kaže ashabi, još smo mi slušali hudbu, ali smo osjetili kako se oblaci nadvije nad Medinom, pa je počela padati kiša do te mjeri da smo svi pokisnuli i 7 dana neprestano je padala kiša. Nakon toga, kaže Enes, do sljedeće sedmice, tada je onaj ili neki drugi čovjek došao vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao, potopili smo se, zamoli gospodara svoga da prestane kiša, na to se Allahu poslanik alejhi salatu vesselam nasmijao i zamolio uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala da kišu odalji od Medini. Znači, događaj se je desio da je čovjek došao jedne sedmice, moli ovo poslaniče, suša, daj nam kišu. Došao je sljedeće sedmice i kaže Enes radijallahu ta'ala, ili je to bio isti čovjek ili neko bio drugačiji. Pa kaže Allahu poslaniče, 7 dana pada kiša, moli Allah Đelešanu da to prekine. Pa kaže Allahu poslanik se nasmio tu njegovom stanju i halu, kakav je insan. Sada mu treba kiša, sada mu ne treba kiša. Pa je Allahu poslanik zamolio uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala da kišu od Medine udalji. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala ispunio dovu Božijem poslaniku. U svakom slučaju vidjeli smo da Imam Buharija, koliko je bio pronicljiv, citira hadise koji datom momentu obrađuju jedno posebno poglavlje, ali samo zbog momenta da se Allahov poslanik u tom dijelu hadisa nasmio, Imam Buhari nam je citirao nekoliko hadisa da vidimo da je sunnet praksa Božijeg poslanika alejhi salatu vesselam bila da je bio ozarenog i veselog lica. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas poduči propisima vjere i na kraju subhaneke, Allahumma wa bihamdike, سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك سبيل الدموع سبيل مريح تنهد يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعى